Dobrodošli natrag, gledate N1 Studio. Uživo nastavljamo razgovore o vladinim uredbama, o koeficijentima predstavljenima jučer. Prije toga su odaslani sindikatima, jedan od njih je i sindikat hrvatskih učitelja, čija predsjednica Sanja Šprem došla u N1 Studio Uživo. Dobar dan, dobrodošli gospodin Šprem. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Jeste li stigli što god analizirati ove tablice puste koje ste dobili od vlade? Koliko shvaćam, to je išlo u srijedu na večer, neko doba. U noći, tako je. U prekjučer noću smo stvari dobili tri dokumenta koja se u stvari ne mogu gledati zasebno. Znači, da bi u stvari napravio kvalitetnu analizu, trebali bi u stvari pristupiti usporedbo i analizirati sva tri dokumenta, jer oni su nije svaki dokument zasebna cjelina, iako načelno sad svi vire u popis u koeficijenata složenosti poslova, to jest u samu uredbu. Znači, da bi napravili kvalitetnu analizu i u stvari iznjedrili svoje razmišljanja po pitanju položaja zaposlenika sad gledajući sustav obrazovanja, moramo proučiti i same koeficijente složenosti poslova, vezane uz platne razrede kao drugi dokument i naravno elemente vrednovanja, i to je doista opsežan posao i zato su nam i dali sukladno zakonu rok očitovanja od 15 dana, to jest najkasnije do 8. veljače moramo poslati kao sindikat očitovanje. Naravno, što biste na prvu rekli sad kad ste vidjeli ovo i kad vam je predstavljeno tamo u ministarstvu u ponedjeljak i sad kad ste dobili sve obuhvatno? Što se tiče znači samog rada na koeficijentima, ja tu moram u stvari razgraničiti pojam, ajmo tako reći, definirati pojam rada na samim koeficijentima. Definitivno sukladno zakonu, vlada samostalno donosi uredbu i ona nije predmet pregovora. To je razlika između uredbi i kolektivnog pregovaranja. Što se tiče znači sudjelovanja sindikata u kreiranju, ajmo tako reći, barem dijela koeficijenata koji su sastavni dio uredbe, a znači svaki sindikat iz sektora je bio involviran u pojedinačne, ajmo tako reći, koeficijente u svakom sektoru. Naravno, moram reći da i osvrnuti se upravo na 2019. godinu, na najveći štrajk u sustavu obrazovanja, gdje smo mi prvi u stvari tražili rast koeficijenata složenosti poslova 6.11 da bi ostvarili koeficijent složenosti poslova učitelja 1.406. Što se tiče tog dijela, kao posljedica tog štrajka gdje smo mi u stvari nismo štrajkali za osnovicu, nego smo štrajkali za koeficijente, došlo je do pomaka da ipak je Vlada Republike Hrvatske u ovom momentu, a načelno u stvari možemo reći, razgovarala i nije ovo predmet pregovora sa svim sindikatima, involvirala ih, ajmo tako reći, barem djelomično u samu izradu te uredbe o koeficijentima. Moram naglasiti da vrlo često sad u medijskom prostoru vršimo usporedbe kategorija koje su neusporedive i posebno kad u stvari gledamo učitelj koeficijent 1.97, na primjer socijalni radnik 2.15. To nam objasnite. Mislim, mi smo svi mislili i očekivali da je smisao ovoga da se stvar pojednostavi, da netko može zapravo jednostavno, relativno vidjeti koliko košta jednaki rad ovdje i ondje za jednaku plaću. I sad smo mi dobili tu tablicu koju ja gledam, jučer koju je predstavio Malenica i Piletić, i kaže učitelj koeficijent 1.97, plaća, kaže mu, je bila u prosincu neto, to pod uvjetom da je to 10 godina staža i da je samac, u prosincu 2023. 1.187 eura, a u ožujku 1.329, što bi bilo plus od koliko? 160 i nešto eura. I onda tu u toj istoj tablici su s koeficijentima asistent, docent, redoviti profesor, koji sad recimo redoviti profesor ima 3.60. A mi sad tu imamo neke druge koeficijente koji su, ne znam, 2.15 ili za stručnjaka u obuci konja, što neki vaše kolege šeraju po društvenim mrežama, koji je 2.15. Ali to automatski znači da on ima veću plaću od učitelja koji ima 1.97. Ovako, tu moramo biti vrlo jasni da se u popisu koeficijenta složenosti poslova u uredbi ne gleda koeficijent na koeficijent. Znači, to definitivno stvari izaziva onda posljedično nekakvo nezadovoljstvo pozicioniranjem, a koeficijent na koeficijent je netočna usporedba. Prvo, kad gledamo koeficijent, ovaj što ste spomenuli, 1.97 učitelja i koeficijent 2.20 stručnog suradnika za trening i obuku u, znači za RGL-u, državnu RGL-u,
Znači, mi moramo znati da i ta dva zaposlenika u državnoj ergeli su definitivno imala i prije samih ove uredbe veći koeficijent nego što je bio koeficijent učitelja. To su u stvari neusporedive kategorije koje su nažalost dovele do toga da na nametnuta tema od sindikata preporod upravo takva usporedba, i mislim da je to definitivno nonsens uspoređivati poziciju stručnog suradnika u ergeli sa učiteljem. To su neusporedive kategorije. Ali kad već gledamo, ajmo tako reći, te kategorije koje su neusporedive, tada u stvari da bi mi došli do pozicije ko je bolje prošao kroz ovaj koeficijent, moramo u stvari znati i poznavati kolektivni ugovor, stručnost posla i elemente. Znači, ako gledamo ta dva stručna suradnika za trening i obuku u državnoj ergeli, oni su na nivou praktički stručnog suradnika. Ako je već neko išao, ajmo tako reći, mutiti vodu tamo gdje ne treba mutiti vodu jer je neusporedivo, tada u stvari treba usporediti ta dva stručna suradnika, na primjer sa stručnim učiteljem, to jest učiteljem koji je napredovao u zvanje savjetnika i koji ima, na primjer, koeficijent u sustavu obrazovanja 2,38. 2,20. Po novom ili po novom. Znači, ako već, ali to opće nesporno je opće pričati, jer to su neusporedive kategorije. To zato što je ovih dvoje, a vas nekoliko desetaka tisuća ili... Nema veze uopće sa brojem. Ne zato je njih samo dvoje, a učitelja toliko koliko ima, i što je sustav obrazovanja zaposlenika u osnovnim i srednjim školama ostvari najveći dio i udio unutar javnog sektora. Nego jednostavno su to neusporedive kategorije. Isto tako, usporedba sa 2,15 socijalni radnik, kad promatramo stvari koeficijent 1,97 i 2,15, ne možemo reći automatizmom socijalni radnik ima bolji koeficijent jer i bolje pozicioniran i više će dobiti. Ne. Nego kad uspoređujemo učitelja i gledajući socijalnog radnika, tada moramo znati da u stvari u hibridni koeficijent, oni su itekako važni u ovom gledaju promatranju uredbe, u hibridni koeficijent učitelju kao i socijalnom radniku ulazi onaj privremeni dodatak, ali moramo voditi računa o kolektivnom ugovoru i dodacima koji iz kolektivnog ugovora ulaze u hibridni koeficijent. Pa tako učitelj ima u hibridnom koeficijentu prosvjetni dodatak od 13.725, a socijalni radnik u njegov hibridni koeficijent ulazi dodatak od 25%. Znači startno koeficijent socijalnog radnika hibridni je veći od učitelja jer on ima 13.725 ulaz u hibridni koeficijent, a socijalni radnik 25%. Tako da onda automatizmom kako je hibridni koeficijent veći i finalni je veći. Ali tu moramo promatrati upravo odnose da bi znali ko ima najveći benefit, ajmo tako reći, u ovoj podjeli ogromnih financijskih sredstava. Tu ne pratimo u stvari startne koeficijente, nego u stvari najbolja usporedba je od hibridnog do finalnog koeficijenta da bi znali ko je, ajmo tako reći, najbolje prošao u ovoj podjeli financijskih sredstava. I ko je onda sredstava. Najbolje prošao u toj podjeli? Jesu li mi zadovoljni s tom podjelom? Da bi mi mogli to u stvari utvrditi, trebali bi analizirati sve kolektivne ugovore, sve dodatke koje ulaze u hibridni koeficijent i da vidimo u stvari ko je najbolje prošao od hibridnog do finalnog. Ponavljam, uspoređivajući koeficijent sa koeficijentom je totalno nebulozno. Dobro, ajmo onda na toj široj razini govoriti. Je li točno ono što vlada kaže da svima rastu plaće? Točno. I da je to u prosjeku 13,5%? Točno. E sad, tu kad se radi o prosjeku, ima jednu usporedbu predsjednica Hrvatskog liječničkog sindikata, gospođa Renata Čolinović-Čajić, koja kaže imam dvoje djece, kupujem im zimsku obuću, jednom kupim čizme, gležnjače, a drugom japanke. I onda u prosjeku oboje imaju tople zimske cipele, ali samo jedno će biti smrznuto, a drugo nije. Ona kaže da je to priča s koeficijentima. Što se tiče znači prosjeka, naravno ako je prosjek 13,5%, to znači da je netko dobio manje, netko 13,5%, a netko više. Naravno da kao sustav obrazovanja koji generalno gledajući unutar javnog sektora, kad imamo u stvari pomake u plaćama, naravno da smo mi u sustavu javnih službi nezadovoljni. Zbog čega? Zbog toga je gledajući i promatrajući rast plaća, primarno raste plaća kroz osnovicu plaće.
A nije isto kad mi pregovaramo o osnovici plaće učitelju kojemu je bruto plaća, ne želim namjerno govoriti u neto iznosima, jer sad je to upravo to da li neko ima dvoje djece, niti jedno dijete ili bilo što. Znači u tu sferu olakšica poreznih neću ulaziti, zato je najtočnije govoriti o bruto iznosima. Znači do ovih pregovora koji su bili za osnovicu plaće, učitelj je bio na poziciji, ajmo tako reći, zaokružiti oko 1800 eura neto, dok je liječnik bio 4000 eura bruto. Bruto, znači govorimo bruto. Tako da naravno kad raste plaća kroz osnovicu, zna se u stvari automatizmom da ko dobiva manje, ko dobiva više. A ko dobiva u stvari najmanje? A to su u stvari naše spremačice, domari, kuhari i tako redom. Ali oni su, ajmo tako reći, u ovom dijelu. Dobro, ali sad s ovim novim sustavom, dakle vi ste zadovoljni što dobivate više. Znači, vlada je ispunjava onaj dio obećanja koji vam je dala da će novim sustavom plaća dobiti svi više. Ali koliko shvaćam, niste zadovoljni jer sada onda u sustavu diskrepancija nastaje da drugi su opet iznad vas učitelja. Ili to još ne možete reći? Ne, to ne mogu definirati. Prvo, ne bi uopće koristila terminologiju zadovoljna. Ja ću biti zadovoljna kad, ajmo tako reći, nakon svih analiza vidim da se, u kojoj poziciji je sad sektor obrazovanja i da li su se te nejednakosti u sustavu javnih službi izjednačile. Jer mislim, ovi iz visokog obrazovanja, oni govore da je njima jasno već sada da su oni tu na nižoj razini od ovih nekih drugih i kažu da ozbiljno razmišljaju, ne znam, o štrajku. Liječnici isto kažu da nije jasno što su oni vidjeli i što priča ministar Beroš, ali da bi rekli u svemu da nastavljaju pripreme za štrajk. Zašto stvari, kad gledamo u stvari sustav, da, najviše novaca osigurano, radi se o sustavu samo kroz uredbe od 880 milijardi eura, 1,5 milijarde eura u konačnici u iznosu i naravno kad rade uredbe o koeficijentima, znači ovo nisu pregovore za osnovicu, naravno da svaki sindikat teži k tome da najveći udio sredstava i najbolje koeficijente ugrabi za svoj sektor. To je sasvim logično. Svi imamo tu istu politiku. Kako u sustavu zdravstva, kako u sustavu znanosti, socijale, obrazovanja. Znači tu imamo u stvari zajedničke ciljeve i interese. Naravno da je ovo prilika da kad se radi već koeficijenti, da svatko pozicionira svog zaposlenika najbolje unutar javnog sektora. Tako da svi bi mi više, od tud to proizlazi to nezadovoljstvo, jer bi svi mi, znači interes svakog čelnika je da pozicionira svakog zaposlenika u svom sektoru najbolje. I to je sasvim logično. Naravno da kad to promatramo na taj način, tu nema u stvari izdvajanja. Svi mi želimo više. Ja ne bi, da sad mene pitate kao čelnicu sindikata koliko bi vi više za svog učitelja ili domara ili kuharicu. Ja ne budem rekla 50%, ja bih rekla 100%. Zbog čega? Zbog toga jer generalno u Hrvatskoj znamo kakav nam je standard. Znamo da svi zaposlenici u sustavu javnih službi, a generalno građani loše žive i naravno da je svakome u interesu da što bolje pozicionira svakog svog zaposlenika jer uredbe se ne rade svaki dan. Mi pregovaramo za osnovicu svake godine, a uredbe kako ćemo sada napraviti, kako ćemo se pozicionirati, nećemo imati tako brzo novu priliku da taj sustav, ajmo tako reći, popravljamo ili uređujemo ili bilo što drugo. Zato sada smo svi u istim problemima, a to je izvući najviše upravo za svoj sektor. Dobro, ali znate dokle možete ići, odnosno što bi vam vlada dala u odnosu na ponudu koju nudi? Jel? Što se tiče znači sustava obrazovanja, mi kao odgovorni prema svojim članovima već smo u fazi pregovora u listopadu 2023. godine kad smo pregovarali za temeljni kolektivni ugovor i podsjećam kad smo dali zahtjev svi sindikati javnih službi za 15% rasta u 2023. i za 2024. godinu, tada u stvari smo mi znali u sustavu obrazovanja da je taj uvjet zadovoljen jer je rast koeficijenta učitelja bio na 1,900 i 5% kroz osnovicu, uspjeh, ajmo tako reći, tog dijela je i rezultat 15%. No naravno da kad govorimo o nositeljima obrazovanja, tada u stvari promatramo pomake, ajmo tako reći, korake u tom dijelu rasta, jer smo startali sa 1,900, pa 1,930, pa 1,950, pa sad smo na 1,970. Tako da u stvari tu pomaka po svim sektorima postoji. To je jasno, ali sad se postavlja pitanje jesu li ljudi s time zadovoljni ili ne. Hoćete li vi kad napravite tu analizu to dati onda na primjerice referendum pa nek ljudi kažu
igra li im ili ne igra? Što se tiče, znači, zadovoljstva ili nezadovoljstva članova, mi primamo, naravno, i razmišljanja naših članova i to naglašavam, isključivo me interesiraju razmišljanja mojih članova sindikata, ostali ne. Znači, imamo zadovoljnih članova i nezadovoljnih članova. Imamo onima koji su se, nažalost, poveli tim usporedbama sa državnom ergelom ili za socijalnim radnicima koji, odmah naglašavam, su neusporediva kategorija. Ako već nekoga uspoređujemo unutar javnog sektora, prirodni odabir nam je sustav znanosti, jer mi smo 2019. godine u štrajk ušli upravo sa zahtjevom koeficijenta 1406, to jest rastom 6.11. To je koeficijent ne iz sektora socijale, zdravstva, nego upravo iz sektora znanosti. Oni su nam, namo tako reći, prirodni logični slijed i mogućnost usporedbi gdje, kao što ste sami rekli, njihov asistent, to jest radno mjesto u sustavu znanosti, je upravo naš koeficijent koji je u ovom momentu zajednički. Tako da, gledajući što se tiče, što ste me pitali, ispričavam se. Referendum da ili ne? Što se tiče analizu, znači, referenduma, ovo nije rezultat kolektivnog pregovaranja, nego je uredba o koeficijentima složenosti poslova sukladno zakonu, no donosi vlada samostalno. Tako da na referendum ići s nečim što donosi samostalno vlada, ne znam koliko to ima smisla. Štrajk? Što se tiče samih industrijskih akcija, definitivno uvijek kao sindikati moramo razmišljati o svim mogućim alatima pritiska, ali u ovom momentu ne bih o tome govorila. Hvala vam, gospođo Šubenko. Hvala vama.